Nakon prvog kruga konsultacija sa predsjednikom Skupštine, izvjesno je samo da ćemo u aprilu birati predsjednika države. Pričali smo da ćemo voditi računa da izbori ne budu na katolički Uskrs, nego u nekom periodu između dva Uskrsa. Osim toga što nije preciziran tačan datum izbora nakon današnjih konsultacija, ostalo je nejasno i da li će koalicioni partneri podržati eventualnu kandidaturu Filipa Vujanovića za predsjednika države. Jedni manje, a drugi više insistiraju na dogovoru. Mi imamo sporazum da podržavamo za predsjednika Skupštine, kad smo napravili sporazum Ranka Krivokapića, znači člana iz Socijaldemokratske partije, za predsjednika vlade iz Demokratske partije socijalista i za predsjednika države člana iz Demokratske partije socijalista. Sad, ko će to da bude, to ćemo da vidimo. Sporazum nas obavezuje isto kao i Socijaldemokratsku partiju. Znači, ako se dogovorimo, podržat ćemo kandidata DPS-a, što znači isključivo dogovor. Mi ćemo izvršiti konsultacije u okviru partije i koalicije. Mi imamo jasan sporazum da podržati kandidata iz redova DPS-a po dogovoru. Na drugoj strani, liberali, iako sa Vujanovićem ne dijele stavove o identitetskim pitanjima, vjeruju da DPS neće učiniti ništa mimo zakona i ustava. Ono što bude prihvatljivo za Državnu izbornu komisiju i možda Ustavni sud Crne Gore, za liberali će biti apsolutno prihvatljivo i validno. Tačan datum predsjedničkih izbora znaćemo u petak kada će predsjednik Skupštine raspisati izbore. Sjutra će na istu temu razgovarati sa predstavnicima ostalih parlamentarnih stranaka, DPS-om, DF-om, SNP-om i Pozitivnom Crnom Gorom.